Poštovanje svima, poštovane kolege, dame i gospodo, ekscelencije. Zadovoljstvo je da na ovaj način upravo nastavimo sa onim što je vođenje javnog dijaloga na temu NATO članstva Crne Gore. Dakle, činjenica je da nakon samita u Velsu i definitivno određenog razočarenja koje smo svi doživjeli nakon njegovih odluka je došlo do malog zastoja i koji je vjerovatno rezultat bio upravo tog razočarenja i u kome smo svi pojedinačno i oni koji su potpuno posvećeni NATO članstvu Crne Gore i oni koji to nijesu iskoristili tu vrstu pauze da negdje dodatno konsoliduju svoje pozicije u susret onome što nas čeka. Dakle, u tom dijelu ja očekujem da ćemo narednih mjeseci imati više prilika ovakve vrste i da ćemo zaista iskoristiti ovakvu vrstu razgovora i da bi između sebe, a prije svega na nivou onoga što su političke partije u Crnoj Gori, prenijeli jedni drugima svoje argumente. Dakle, odavno neki od nas insistiraju upravo na tom dijalogu između političkih partija i na poziciji parlamenta u ovoj priči, koja je u cijelom ovom vremenu bila dosta stidljiva, vjerovatno iz razloga što je parlament na svojoj agendi imao neka druga pitanja koja su bila urgentnija. U svakom slučaju mislim da u vremenu koje je pred nama teško da može da bude nešto urgentnije od onoga što su strateške odluke za našu državu. Dakle, svima je nama jako dobro poznata poruka i evo ponavljamo je intenzivno, a to je poruka koja je Crnoj Gori upućena sa samita u Velsu, da će u narednih godinu dana NATO voditi intenzivan i fokusiran dijalog sa Crnom Gorom na putu do našeg punopravnog članstva. Dakle, realno je, bez obzira na već pomenuto razočarenje, da je na ovaj način Crnoj Gori upućeno ipak jednoznačajno ohrabrenje i priznanje za postignute rezultate na planu reformi. Države alijanse su faktički osmislile jedan potpuno novi format pristupanja koji se nije koristio ni u jednom prethodnom slučaju NATO proširenja i taj proces se trenutno intenzivno odvija uz punu posvećenost i nas koji radimo na ispunjavanju ciljeva, a i naših partnera koji nas u ovom procesu zaista aktivno podržavaju. Pri tome su ciljevi intenziviranje implementacije reformi i postizanje konkretnih rezultata, kako bi bilo jasno da smo zaista spremni da napravimo taj odlučni korak prolaska kroz otvorena vrata. Nema nikakve dileme da se jedino na taj način postiže realizacija najvažnijeg strateškog prioriteta naše države, čiji je legitimitet zasnovan na Ustavu, koji je usvojen dvotrećinskom većinom u Skupštini Crne Gore, kao i na strategiji nacionalne bezbjednosti i strategiji odbrane Crne Gore. Pri tome, kao što smo već često imali prilike da čujemo, i sam proces evroatlantskih integracija je svakako dodatno osnažen i paralelnim odvijanjem komplementarnog procesa evropskih integracija. Međutim, ipak, bitna razlika između ova dva procesa je u tome što je pristupanje alijansi značajno više političkog karaktera i zasniva se prvenstveno na načelima, principima i vrijednostima. U tom smislu vrijedi navesti recimo član 10 Vašingtonskog ugovora iz 1949. godine, koji kaže da se podrazumijeva da zemlja članica NATO-a mora da ima uspostavljen funkcionalan demokratski politički sistem koji se zasniva na tržišnoj ekonomiji, da ima uspostavljen sistem za jednakost i poštovanje nacionalnih manjina, da se obaveže na mirno rešavanje sporova, da ima sposobnost i političku volju da učestvuje u NATO operacijama, kao i da se obaveže na uspostavljanje demokratskih, civilno-vojnih odnosa i institucionalnih struktura. S druge strane, kada je u pitanju dinamika evroatlantskih integracija Crne Gore, možemo biti realni u ocjeni da ipak konačan rezultat ne zavisi samo od postignutih rezultata sa takozvane čekliste u 4 prioritetne oblasti u kojima se vrši procjena spremnosti jedne države za članstvo u alijansi. Mislim da je sasvim jasno da aktuelna bezbjedonosna situacija u Evropi vezana za krizu u Ukrajini ima velikog uticaja na prioritete i stavove NATO zemalja, a samim tim i na politiku proširenja. Ipak, smatram da se upravo u tom kontekstu i NATO i Evropska unija nalaze pred izazovom
na koju u značajnoj mjeri mogu odgovoriti upravo novom dinamikom procesa proširenja koja dobija strateški značaj kada su u pitanju globalni geopolitički odnosi i interesi. Te promjene na globalnom bezbjedonosnom planu uslovile su radikalne izmjene u pristupu i sagledavanju bezbjedonosnih i odbrambenih relacija u svijetu, a samim tim i u dimenzioniranju oružanih snaga, njihovih misija i zadataka. U tom kontekstu uloga odbrambenog sistema je znatno promijenjena u odnosu na ono što su neka tradicionalna shvatanja. I upravo zbog toga Ministarstvo odbrane u kontinuitetu analizira postojeće strateške dokumente, kako je i došlo do suštinskih izmjena našeg strategijskog pregleda odbrane kao osnovnog dokumenta koji daje smjernice za dalji razvoj cjelokupnog sistema. I umejući upravo u vidu aktualni bezbjedonosni status u užem i širem okruženju, demografske, privredne i ukupne ekonomske potencijale Crne Gore, mi smo radili intenzivno na tome da utvrdimo detaljnu argumentaciju opredjeljenja da je s aspekta bezbjedonosno-odbrambenog modela za Crnu Goru optimalan izbor da postane dio sistema kolektivne bezbjednosti i kolektivne odbrane. Tako je svim našim novim dokumentima i postupanjima data redefinicija misija i zadataka vojske, planirane su odgovarajuće reorganizacije i vojske i ministarstva na način koji će obezbijediti veću efikasnost u radu i koji je primjeren brojnoj veličini vojske. A kada je već riječ o brojkama, mislim da je uz sve ono što su kriterijumi, principi i utvrđeni standardi, također potrebno razumijevanje činjenice da ulazak u NATO nije interes samo Crne Gore, već da imamo sposobnosti i kapacitete da budemo i ono što se kaže izvoznik bezbjednosti i sigurnosti u svijetu, globalno. I najbolji način demonstriranja odlučnosti u ovom kontekstu jeste upravo iskazivanje solidarnosti sa partnerskim zemljama u kriznim situacijama, pružanje podrške i pomoći prilikom rješavanja sukoba, učešće u regionalnim inicijativama, u operativnim vojnim misijama i sve to prevazilazeći određene komplekse inferiornosti koji su nam negdje imanentni. Naravno, sve reforme koje realizujemo ne smiju predstavljati jednokratan čin, već proces uz konstantno iskazivanje jake političke volje i podrške, čime će se na najbolji način doprinijeti upravo ostvarenju našeg cilja, a to je ulazak Crne Gore u NATO. Vjerujem pri tome da postoji još uvijek prostora da se više fokusiramo i da intenziviramo ukupne aktivnosti sa ciljem postizanja što mjerljivih rezultata. Na taj način postići ćemo i punu održivost svih reformi koje upravo sprovodimo, koje su neophodne ne samo s aspekta našeg cilja članstva u alijansi, već i s aspekta ukupnog demokratskog razvoja našeg društva. I u tom kontekstu zaista vjerujem da će i današnja rasprava nam svima zajedno pomoći da negdje odredimo ono što bi mogli prioriteti biti u našim zajedničkim aktivnostima u narednih nekoliko mjeseci. Zahvaljujem.